Ovo je udar na Republiku Srpsku, a oni žele da to personalizuje, da to Milorad. Dakle, ja nisam počinio nijedno krivično djelo predviđeno zakonima Bosne i Hercegovine, a ovo krivično djelo koje je kao navodno propisao Šmit ja ne prihvatam i odbijam da je to moguće da se uopšte uradi i prihvati. Naravno, institucije Republike Srpske će utvrditi svoj odnos prema ovome, da li oni žele na ovaj način da gube pravo demokratskog izbora. Pitanje vezano sa Amerikom, oni su našli da se ovde iživljavaju nad Republikom Srpskom potpuno bespravno, ovo je politička volja moćnika i mi ćemo ovde, ja ću slušati ono što narod kaže, narod mora da zna, da Milorad Dodik nije počinio nikakvo krivično djelo po zakonu koji je predviđen. KOS, koja je navodni komesar za proširenje, koji su tražili bilo kakvu pobjedu u današnjoj nemogućnosti da Evropska unija pokaže bilo kakvu sposobnost